Odlukom Republičkog štaba nastava u drugom polugodištu u osnovnim i srednjim školama u Republici Srpskoj počinje u ponedjeljak 24. januara, kao što je i planirano. Nastava će se odvijati u skladu sa važećim preporukama i uputstvima Instituta za javno zdravstvo Republike Srpske, kao i tokom prvog polugodišta. Ono što je sada jasno, odlučeno, definisano, dogovoreno jeste da nastava počinje 24. januara. Ukoliko se desi da dođe do pogoršanja epidemiološke situacije, naravno lokalni štabovi, odnosno štabovi u lokalnim zajednicama, jedinicama lokalnih samouprava, bit će u mogućnosti da donesu drugačiju odluku, kažem, ukoliko situacija u toj lokalnoj zajednici bude zahtijevala da se obustavi nastava, odnosno da se organizuje nastava na daljinu.